Na ivici rata, tursko oklopno vozilo probija grčku granicu. Pod okriljem noći, tursko borbeno vozilo prišlo je ogradi između Turske i Grčke, kod sela Kastanjes. Vidi se kako migranti čekaju da vozilo sajlom probije i obori ogradu. Međutim, sajla puca i zajednički pokušaj Turaka i migranata propada. Snimak je objavila grčka vlada, a nastao je prilikom noćnog pokušaja proboja granice. Na turskom graničnom prelazu Pazar Kule kod sela Karagač nalazi se više hiljada migranata koji svakoga dana pokušavaju da pređu na grčku stranu uz svesrednu pomoć zvaničnih snaga Ankare. Kako je naša ekipa koja je na terenu primijetila, svaki dan se dešavaju bar tri pokušaja masivnog proboja ka grčkom selu Kastanjes. Tokom 7 dana uspostavio se šablon po kome prvi napad počinje posle 8 izjutra, drugi u posle podnevnim časovima i jedan tokom noći. Od subote 29. februara do 8. marta grčka vojska spriječila je 39.639 pokušaja prelazaka granice, a uhapšeno je više od 250 osoba.